Po kiši, snijegu i po mraku učenici osnovne škole Risto Ratković, koja se nalazi u centru Bijelog polja, većinu časova fizičkog održavaju na terenima ispred škole. Po meni to je ogroman problem. Naša, nažalost, Bjelopoljska opština nije obezbijedila nama halu u sklopu škole, pa igramo za to na ovom betonskom terenu i po snijegu i po kiši i po hladnoći i po svakakvim uslovima. Četvrtkom držimo samo jedan čas u hali, a srijedom držimo na polju. Kad je kiša, ono, hladno nam je iz ruke i ne možemo da igramo odbojke i tako te neke sportove. Škola gotovo 6 decenija radi bez fiskulturne sale. Iako je nastava fizičkog vaspitanja ključna za razvoj djece, časovi često propadaju jer nema uslova za njihovo održavanje. Ako nismo u fiskulturnoj sali, gdje imamo samo prva 3 časa, i ako ima po raspored ne može da se uklopi, ima pauza, tako da se praktično kad pada kiša nastava praktično i ne odvija. Nego u učionici sjede, snalazimo se kako znamo i umijemo. Iako je škola ustupila zemljište za izgradnju sportske dvorane Nikoljac kako bi za uzvrat djeca mogla da koriste halu za izvođenje nastave fizičkog vaspitanja, potpisani ugovor između opštine i škole nikad nije ispoštovan do kraja. Prvoj smjeni do 1 sat držimo časove u sportskoj hali Nikoljac, međutim moramo imati u vidu da koristimo njihov teren. Naši učenici mogu da igraju fudbal, košarku, rukomet, ali ipak je to polovično jer mi nemamo sve što je potrebno za kvalitetnu nastavu fizičkog vaspitanja. Iz Centra za sport i rekreaciju u telefonskom razgovoru su nam kazali da đaci imaju nastavu u hali u prijepodnevnim satima, a nakon toga je besplatno koriste lokalni klubovi. Dodaju i da je opština spremna da pruži podršku da se nađe najbolje rješenje i izgradi školska sala. S druge strane, roditelji apeluju na nadležne da konačno riješe problem. Prosto nevjerovatno da jedna gradska škola nema redovne časove fizičkog vaspitanja. Dakle, mi smo u obavezi da toj djeci pružimo pravilan, eto da kažem, taj bazični fizički razvoj, tako da se nadam i očekujem i na kraju zahtijevam od nadležnih da riješe taj problem. A rješenje se nazire, poručuju iz uprave škole. Krenuli smo sa inicijativom prema ministarstvu, naišli smo na odličan odziv, tako da dobili smo i tražili smo i dobili urbanističko-tehničke uslove. Mi bismo mogli da gradimo u našem dvorištu fiskulturnu salu neke površine do nekih 1000 kvadrata. Dok se čeka odluka Ministarstva prosvjete o tome hoće li se i kada graditi nova fiskulturna sala za učenike osnovne škole Risto Ratković, djeca će i dalje većinu časova fizičkog držati vani ili u učionicama.